U prvim reakcijama na izbor Lekića za mandatara iz opozicione socijaldemokratske partije su kazali da je to farsa, da je on zapravo marioneta proruskog demokratskog fronta koji, kako je kazala, SDP-ova Draginja Vuksanović-Stanković nastoji da Crnu Goru vrati u 90. i sukobi je sa Evropskom unijom. Prije nego je Lekić izabran u parlamentu, predsjednica Skupštine Danijela Đurović sastala se sa američkom ambasadorkom Judy Rising Reich, koja je prenijela već poznat stav Sjedinjenih američkih država da buduću vladu ne bi trebalo formirati na temeljima spornog zakona o predsjedniku. Reagujući na te ocjene Reinke, novi mandatar je kazao da on uvažava mišljenje američkih partnera, ali da je jedina institucija koja je mjerodavna da procjenjuje ustavnost tog akta zapravo Ustavni sud, koji, podsjetimo, ne funkcioniše duže od 3 mjeseca. Analitičari sa kojima sam razgovarao kažu da je ovakav izbor mandatara prst u oku Evropskoj uniji koji dolazi od zvanične Podgorice i da će zbog toga Crna Gora se suočiti sa ozbiljnim posljedicama koje, kako kažu, neće biti samo političke. Inače, ukoliko bude formirana, u ovu vladu će prvi put od izbora 2020. godine ući predstavnici Demokratskog fronta. Naime, njih nije bilo među ministrima u prvoj postizbornoj vladi Zdravka Krivokapića, kao ni u drugoj manjinskoj Dritana Abazovića. Upravo su iz te najjače političke grupacije u okviru vladajuće većine od početka insistirali da Lekić bude mandatar i onda, kada ga je Đukanović prvi put jesenas odbio kao kandidata za mandatara. Naime, iz Demokratskog fronta su insistirali da upravo Lekić bude taj koji će sastavljati 44. vladu Crne Gore, a da bi ostvarili taj politički cilj, oni su pribjegli izmjenama i dopunama zakona o predsjedniku. Upravo je na taj način Lekić juče izabran, dakle na temeljima zakona koji u jednom svom dijelu kaže ako predsjednik odbije kandidata sa potpisima većine, odnosno sa većinskom podrškom, onda parlament preuzima njegove nadležnosti, predlaže i bira mandatara.